Gradsko veće grada Požarevca na sednici koja je održana proteklog vikenda odbilo je novi cenovnik usluga Kulturno-sportskog centra zbog neblagovremenog dostavljanja veću, tako da je ova tačka na zahtev gradonačelnika Baneta Spasovića odbijena i vraćena u proceduru. Na sednici Gradskog veća grada Požarevca usvojeni su planovi, programi rada ustanova za 2017. godinu, čiji je osnivač grad Požarevac. Reč je o Kulturno-sportskom centru, Narodnom muzeju, Centru za kulturu, Horu Barili, Galeriji Milena Pavlović Barili, Istorijskom arhivu, Biblioteci, Centru za socijalni rad i Turističkoj organizaciji grada Požarevca. Pored redovnih aktivnosti u Kulturno-sportskom centru su iskazali potrebu za zamenom sedišta i rekonstrukcijom VIP dela lože, rekonstrukcije na bazenu, uređenju spoljne fasade, izradu projekta za uređenje osvetljenja hale, kao i uređenje ozvučenja hale, nabavku semafora za gradski stadion, izrada projekta zatvorenog bazena i kupovina klizališta od 600 kvadratnih metara. Narodni muzej iskazao da treba utvrditi razloge koji su doveli do nastanka duga u iznosu od 2 miliona dinara i da je potrebno da se u saradnji sa nadležnim strukturama taj dug isplati kako bi muzej mogao da radi. Pored izložbenih i istraživačkih aktivnosti, muzej planira digitalizaciju svojih zbirki kao i nabavku novih eksponata. Centar za kulturu je u 2017. godini planirao budžet u iznosu od 54 miliona 359 hiljada dinara, od te sume iz budžeta grada Požarevca izvojeno je 44 miliona 650 hiljada dinara, dok je ostatak novca iz sopstvenih izvora finansiranja. Rad Simfonijskog orkestra Gvardija biće u nadležnosti Centra za kulturu. Gradski ženski hor Barili ove godine obeležava jubilej 25 godina od postojanja i rada, tim povodom biće izdata monografija o radu ove ustanove. Istorijski arhiv Požarevac ove godine će izvršiti sve radnje u cilju organizovanja manifestacije obeležavanja 70 godina arhiva u 2018. godini. Biblioteka će u ovoj godini okrečiti kompletne prostorije, nastavit će sa nabavkom knjiga i realizovat će aktivnosti sa Ministarstvom kulture, a u planu je i opremanje spomen sobe Slobodana Stojanovića, što će raditi u saglasnost porodice Stojanović. Centar za socijalni rad će raditi na prioritetnim uslugama kao što su dnevni boravak za stare osobe i osobe sa invaliditetom, uspostavljanje linije SOS telefona, savjetovalište za decu, mladi i porodicu i prihvatilište za socijalno i materijalno ugrožena lica. Turistička organizacija grada Požarevca, pored već poznatih aktivnosti u organizaciji manifestacija, uzet će učešće na nekoliko prestižnih sajmova turizma. Učestvovaće na Međunarodnom sajmu turizma u Beogradu, zatim na sajmovima u Kragujevcu, Nišu, Banja Luci, Kruševcu i Leskovcu. Galerija Milena Pavlović Barili je za ovu godinu iz sopstvenih sredstava izdvojila novac za izradu projektno-tehničke dokumentacije za sanaciju, rekonstrukciju i dogradnju postojećeg dela zgrade u cilju proširenja prostorija za izložbe i uređenje dvorišta fondacije. Gradsko veće nije usvojilo predlog odluke o obavljanju komunalnih delatnosti zbog potrebnog usaglašavanja sa zakonom. Usvojen je program razvoja sporta u Požarevcu 2017-2021. godine. Glavni cilj ovog programa je da se na stratešku orijentaciju grada Požarevca o ulozi lokalne samouprave u motivaciji javne svesti o potrebi bavljenja sportom i fizičkim vežbanjem, ulozi grada u stvaranju identiteta samog grada, tako i svakog pojedinca i omogućiti materijalne uslove za bavljenje sportom i razvijati svest o značaju sporta na celokupno zdravlje društva. Ovim programom se škola, pored kluba, akcentuje kao glavni činilac razvoja svakog deteta. Na ovom zasedanju dobijena je saglasnost o angažovanju eksterne revizije gradskog budžeta za 2016. godinu, a odluku je potvrdio državni revizor. Za program letnjeg održavanja ulica, saobraćajnica, lokalnih i nekategorisanih puteva bit će izdvojeno za Požarevac i Kostolac 35 miliona dinara. Za održavanje semafora u ovoj godini izdvojeno 3 miliona 774 600 hiljade dinara. Za program održavanja javne higijene izdvojeno 49 miliona 500 hiljada dinara. Za program održavanja javne rasvete u Požarevcu i Kostolcu i okolnim selima namenjeno je 21 miliona 196 480 hiljade dinara. Za čišćenje kanalizacije izdvojeno je 5 miliona 250 hiljada dinara. Za program čišćenja slivnika kišne kanalizacije izdvojeno 4 miliona 950 hiljada dinara. I za program čišćenja taložnice u Stiškoj ulici izdvojeno 1 300 hiljada dinara. Za program horizontalne i vertikalne signalizacije izdvojeno je 7 miliona 330 hiljada dinara. Ovo je prvi put da Požarevac subvencioniše kamate za studentske kredite. Maksimum otplate glavnice je do 100 hiljada na godišnjem nivou. Usvojen je zahtev predškolske ustanove Ljubica Vrebalov za isplatu čišćenja vrtića Neven, koji su počinioci krivičnog dela obili i napravili štetu, a za usluge čišćenja plaćeno je 432 hiljade dinara. Većnici su usvojili rešenja kojima se za dva para odobravaju sredstva za vantelesnu oplodnju.